Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti aktuelnim novostima vezanim za Partizan, srpske fudbalere i Crvenu zvezdu, tako da ne dužim puno, prebacujemo se na novosti. Doskorašnji kapiten Ankaragučua Gajas Zahid stiže u Humsku kao slobodan igrač, pošto mu je istekao ugovor sa turskim klubom i potpisaće trogodišnji ugovor sa Partizanom. Crno-beli neće moći ipak danas da ga povedu sa ekipom u Dansku, mada, valja napomenuti da igrač dolazi iz punog treninga, pošto je sa jednom od ekipa iz Osla prošao kompletne pripreme i sve vreme održavao formu. Zahid pokriva pozicije ofanzivnog veziste, organizatora igre, ali i osmice, box-to-boxa. Igrački asocira na značajno ubrzanu verziju Bibarsa Natka, jer poseduje sjajnu tehniku, kontrolu lopte, pregled igre, pas, udarac sa distance, inteligenciju i sposobnost da prepozna i najmanji prostor u odbrani rivala, ali i da se pojavi iz drugog plana. Zahid je rođen i odrastao je u Norveškoj, čiji pasoš i poseduje, a u pomenutoj zemlji se u potpunosti i fudbalski školovao. Počeo je u Klemetsrudu i Valerengi, gde je potpisao i prvi profesionalni ugovor. Posle 5 godina u Valerengi prešao je u redove Apoela, gde je također bio jedan od nosilaca igre, osvojivši uz to i titulu prvaka Kipra. U međuvremenu je polusezonu proveo i u grčkom Panathinaikosu, čijim redovima je također bio standardan prvotimac. Pre 2 leta Zahid se obreo u Turskoj, u Ankaragučuu sa kojim se u prvoj sezoni plasirao u najviši rang takmičenja, da bi proteklu godinu sa kapitenskom trakom na ruci odigrao 33 meča, 4 gola i 5 asistencija. Zahid je bio stalni član mlađih selekcija Norveške, a debitovao je i u A selekciji, za koju je odigrao 2 meča. Nottingham Forest želi da još više pojača svoje redove do kraja meseca prelaznog roka. Šumarima je već dugo na radaru vezista Crvene zvezde Kings Kangva. Raspitivali su se još pre nekoliko nedelja, a sada su poslali ponudu vrednu 3 miliona evra. Međutim, kako pišu ostrovski mediji, crveno-beli su bar za sada rekli ne. Trener Barak Bahar i rukovodstvo crveno-belih smatraju da im je Kangva neophodan za izazove u Ligi šampiona, iako reprezentatova Zambije mami igranje u engleskoj premier ligi. Doskorašnji fudbaler Crvene zvezde Irakli Azarov i zvanično je novi igrač Šahtjora iz Donjecka. Ukrajinci će crveno-belima na ime obeštećenja poslati 3 miliona evra, a ono što je Beograđanima bitno jeste i činjenica da će čitava svota ostati crveno-belima, jer su uspeli da dogovore sa bivšim klubom Azarova da se procenti ukinu. Crveno-beli traže novog špica, ali ne žele da im se ponovi scenario sa Late Latom koji je pojačao Middlesbrough, pa napadač koji bi mogao da stigne na u Beograd umjesto njega je Chris Bedia. Fudbaler vicešampiona švajcarske Servete je postigao 12 golova na 23 utakmice prošle sezone, prvi deo propustio zbog povrede, a ove već 4 na isto toliko mečeva. Bedia je visok 190 cm i dobro se služi levom nogom. Pre Serveta sa promenljivim uspehom igrao je za Sošo, Trou, Zulte Varegem i Charleroi. Sa Servetom ga veže ugovor do juna naredne godine, što znači da Švajcarci ne bi trebalo da traže visoko obeštećenje za sunarodnika Jean-Philippa Krasoa. Također, navodi se da je kandidat za mesto u špicu i jedan od bivših učenika trenera Baraka Bahara, ali se to ime čvrsto drži u tajnosti. Slavoljub Srnić je po treći put napustio Crvenu zvezdu. Prekaljeni borac karijeru će nastaviti na Kipru, a njegov novi klub bit će AEL iz Limasova. Za Srnića je bilo dosta zainteresovanih klubova iz Srbije da ga dovedu na pozajmicu, ali prioritet mu je bilo inostranstvo. Srnić je sa Crvenom zvezdom osvojio 6 titula, a posle zapaženih igara i važne uloge kod Vladana Milojevića otišao je pre 4 godine u Las Palmas, pa se vratio u klub kad je na klupi bio Dejan Stanković. Srpski napadač Luka Jović je na izlaznim vratima Fiorentine, a kao potencijalna destinacija centarfora spominje se povratak u redove Crvene zvezde. Sportski direktor kluba Mitar Mrkela je otkrio kakve su šanse za tako nešto. Luka Jović je odličan igrač, ne bi ga Real platio 60 miliona evra. A to nije bilo tako davno. Igrao je na visokom nivou u Frankfurtu, dobro počeo u Realu, ni u Fiorentini nije bio loš.
Da bi jedan takav igrač došao u Crvenu zvezdu, mora da se složi milion određenih stvari. Realno, mislim da je sve to teško izvodljivo, ali hajde da ne kažem i nemoguće. S obzirom na njegovu veliku platu, odnose Fiorentine i Reala, pre svega njihov dogovor vezano za Lukina primanja, mnogo toga bi moralo da se podudari pa da on dođe u Crvenu zvezdu. Radimo na tome. Luka je kvalitetan napadač, dete Crvene zvezde. Iz mnogo razloga bi bio dobro rešenje za nas. Ali, kažem, u situaciji oko njega, nije samo do želje Crvene zvezde. Drugi se mnogo više pitaju. Mladi srpski fudbaler Nikola Jojić napustio je mladost iz Lučana i pojačao engleski Stoke. Jojić ima 19 godina, bio je najbolji strelac omladinske lige Srbije u prve dva sezone, a sa članom čempionšipa potpisao je ugovor na 5 godina. Mladost će od prodaje ofanzivca fiksno zaraditi 1,4 miliona evra, a ukoliko Jojić bude imao dobru karijeru u Stoku i ostvari zacrtane bonuse u kasi Lučanaca, moglo bi da se slije još 600.000 evropskih novčanica. Evropska fudbalska unija, UEFA, saopštila je sinoć da je novčano kaznila Partizan sa ukupno 70.000 evra i zatvaranjem dela tribina za 17.000 mesta na narednoj utakmici u evropskim takmičenjima u kojoj će crno-beli biti domaćini zbog ispada navijača na revanš meču trećeg kola kvalifikacija za Ligu konferencije protiv Sabaha. UEFA je u obrazloženju navela da je Partizanu aktivirana uslovna kazna iz marta ove godine zbog rasističkih povika navijača, zbog čega će crno-beli morati da zatvore deo tribina za 2000 mesta. UEFA je kaznila Partizan sa 30.000 evra i zatvaranjem dela tribina na narednom meču u evropskim takmičenjima za još 15.000 mesta zbog diskriminatorskog ponašanja navijača. Partizan je kažnjen sa 30.000 evra zbog upada pristalica crno-belih po završetku meča sa Sabahom, zatim sa 10.000 evra zbog provokativnih poruka navijača, koje su bile uvredljivog karaktera. Đorđa Petrovića samo formalnosti dele od potpisa sa londonskim Chelseajem, plavci će za slobodu srpskog čuvara mreže platiti 16 miliona evra, a deo kolača pripada i Čukaričkom, bivšem klubu rođenog Požarevljanina. Naime, Brđani su napravili dogovor sa New England Revolutionom da 20% od naredne prodaje Petrovića pripadne njima, odnosno 3,2 miliona evra. Podsetimo, Petrović je preskoro godinu i po dana otišao u New England, koji ga je kupio za 900.000 evropskih novčanica. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja, družimo sutra već u novom videu, a do tada, pozdrav!